Psalam 16. Čuvaj me, Bože, jer se u te uzdam. Rekao Gospodu, ti si, Gospode moj, nemam dobra osim tebe. U svetima koji su na zemlji i u velikima sva je utjeha moja. Neka drugi umnožavaju idole svoje, neka trče k tuđima. Ja im neću ljevati krvavih naljeva, niti ću metnuti imena njihovih u usta svoja. Gospod je moj dio nasljedstva i čaše. Ti podižeš dostojanje moje. Uže mi je zahvatilo prekrasna mjesta i dio mi je moj mio. Blagosiljam Gospoda koji me urazumljuje. Tomu me i noću uči što je u meni. Svagda vidim pred sobom Gospoda. On mi je s desne strane da ne posrnem. Toga radi, raduje se srce moje i veseli se jezik moj, jer će se i tijelo moje smiriti u uzdanju. Jer nećeš ostaviti duše moje u paklu, niti ćeš dati da svetac tvoj vidi truhlost. Pokazat ćeš mi put životni. Obilje je radosti pred licem tvojim, utjehe u desnici tvojoj do vijeka.